Državni zastupnik i predsjed socijaldemokrata Bosne i Hercegovine Enver Bijedić uhapšen je uz još 5 osoba. A tužilaštvo Tuzlanskog kantona isipe ih sumnjiče za privredni kriminal u rudniku soli u Tuzli. Pod lupom istražitelja je ugovor rudnika soli sa gračaničkom firmom Mining and Drilling vrijedan 5,5 miliona maraka. Jutros rano pripadnici SIPE pokucali su na vrata Envera Bijedića, predsjednika stranke BH Socijaldemokrati i zastupnika u državnom parlamentu. Nakon pretresa stanova, automobila i garaža, Bijedić je uhapšen kao organizator grupe. Trgovina utjecajem koju inače većina i koristi je bila na neki način to osnovno krivično djelo koje bi se stavilo na teret, a pored toga je on, znači, obzirom na svoj utjecaj koji ima, je izvršio i udruživanje ovih više lica koja je inače postavljao na mjesto direktora i odgovornih lica u onaj rudniku soli Tuzla, što na mjesto direktora, što na mjesto predsjednika nadzornog odbora, da mogu da izvršavaju određene upite sa njegove strane. Postoji ozbiljna sumnja, kao što sam rekao, da su koordinirane radnje ovih osumnjičenih dovele do toga da posao vrijedan 5,5 miliona maraka, od koga zavisi proizvodnja ne samo u rudniku soli Tetima, nego i u solani i u fabrici sode, da se povjeri preduzeću sa jednim zaposlenim. Osumnjičeni su pod nadzorom već godinu dana, a kako se širila istraga, tako se proširivao i broj osumnjičenih. Dokumentovano snimcima nadzornih kamera sa državnog centra Bingo u Tuzli, gdje se vidjelo da se sastaju, znači, Amir Sušić i dvojica Mujkića, Mujkić Atif i Dženan, a i postojale su tada, znači, osnove sumnje da u buduće namještanje i dogovaranje oko provođenja tog tendera. Tužilaštvo je nakon toga dobilo i presretnute razgovore između svih osumnjičenih. Osim Bijedića, uhapšeni su još i Aziz Čačković, aktuelni direktor rudnika, zatim zaposlenici Amir Tursunović i Amir Sušić, te privatni poduzetnici Dženan i Atif Mujkić iz kompanije Mining and Drilling iz Gračanice. Direktor Čačković je, a kao što je to vidljivo iz dokaza koje su prikupili, kršeći, odnosno iskorištavajući svoje ovlaštenje direktora i kršeći pravilnik o nabavkama, koji je inače jedan akt koji postoji u rudniku soli Tuzla i koji nije vezan na zakon o javnim nabavkama, obzirom da oni ne mogu biti ugovorni organ, imenovao posebnu komisiju. U toj komisiji bi imenovao podobne ljude da bi se mogao na kraju ugovor dodijeliti ovoj firmi Mining and Drilling iz Gračanice. Svi osumnjičeni vezani su za stranku BH Socijaldemokrati, čiji je osnivač Enver Bijedić. Jedan od svjedoka koji je danas ispitan u prostorijama SIPE je načelnik Lukavca Edin Delić, koji se nakon ispitivanja oglasio na Facebook profilu, gdje je napisao da po onome što je vidio i čuo tokom ispitivanja, ova istraga nema veze sa pravdom, nego je politički obojena.